what's up, vatreni vlog, Ernesto is back in the house again. Ljudi moji, stiglo je jesen. Idemo dalje, vatreni vlog, episode 2. Pratite na ovom YouTube channel Ernesto Romel. Idemo! Pa, kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Počeli Hrvatska protiv Tursku. Finalno, zaključno, zatvoriti prvo mjesto u grupi. Budite s nama, idemo u Osijek. Vi ste Esekeri. Šaptinovci, Našice, ekipa iz Našica. What's up, here we go again, dečki. Evo nas, Slavonci, di ste, ajmo! Pogodak, evo, sa našim prijateljima. Where do you come from, guys? I'm from Turkey. Turkije! Lapso. Evo, prijatelji došli iz Turske vidjeti i gledati Hrvatsku ili možda Jelačić plac.